Priča se naširoko da Ukrajinci pripremaju ofanzivu, međutim njihovi rezultati se baš i ne vide na nekom širem frontu, tvrdi potpukovnik KOS-a u penziji Ljuban Karan. Sve je do sada bilo orijentisano prema tom Bahmutu i izveštaji sa fronta su bili vezani samo za Bahmut, kao da je Bahmut nešto izuzetno važno, a u stvari je Bahmut samo jedan segment fronta koji je ruska strana iskoristila da drži ukrajinsku vojsku u okruženju i da ih dovede u situaciju da ratuju u najnepovoljnijim uslovima, a to je okruženje. Ukrajinska snaga tamo gubi mnogo vojnika, po meni nepotrebno, kazao je Karan u emisiji Aktuelnosti na TV HEP. Niko ko je obučen vojnički dobro ne bi držao vojnike u okruženju, on bi ih povukao i onda bi bio ravnopravan u tom nekom sukobu sa drugom stranom, tvrdi on. Oni iz nekih propagandnih razloga drže vojsku u tom krkljancu, konstatuje Karan.